Udruženje poljoprivrednih proizvođača Ratar Kamp je od delegacije Evropske unije i vlade Švajcarske, a preko Evropskog progresa, dobilo kroz drugu fazu podrške grupama poljoprivrednih proizvođača grant u iznosu od 40.000 evra za pravljenje preradnih kapaciteta, konkretno hladnjača i sušare. Obzirom da je udruženje dobilo 40.000 evra u vidu donacije, udruženje će kao tako da učestvuje sa iznosom od 15.000 evra sobstvenim učešćem, tako da bi se ceo proces proizvodnje mogu da zaokruži. Obzirom da smo mi udruženje koje relativno kratko postoji, to će nam definitivno pomoći da svim tim proizvodima, odnosno primarnoj sekundarnoj proizvodnji, primarnim proizvodima dodamo dodatnu vrednost i kao takve lakše ih prodamo na tržištu. U hladnjači vršit ćemo otkup i čuvanje poljoprivrednih proizvoda, a svi zainteresovani mogu da se jave u udruženju radi sušenja voća i povrća, jer ćemo mi to uslužno da radimo.